otpuštanju 1658 agronoma doneo je novi resorni ministar Goran Knežević kako bi napravio uštede u budžetu. Nezadovoljni agronomi danas su organizovali protest ispred zgrade vlade Srbije, a primio ih je resorni ministar sa kojim su napravili kompromis o nastavku angažovanja, ali uz brojne korekcije. Agronomi su radili pri ministarstvu i bavili su se istraživanjima i davali savete u vezi sa podsticajnim merama u oblasti poljoprivrede. Žao mi je što su izgubili posao, jer je reč o stručno osposobljenim ljudima, ali aktuelnu ekonomsku situaciju i funkcionisanje sistema politike podrške agraru baš i nisu poznavali, rekao je predsjednik Udruženja poljoprivrednika Subotice Arpad Kiš. Prema njegovom mišljenju, savjetnici nisu o svom radu mogli da prikažu nikakav pozitivan rezultat, a budžetski iznos koji je bio namenjen za njihovo angažovanje mogao je da bude uložen u sistem podrške poljoprivredi, zbog čega je taj projekat, kako je naveo, predstavljao samo jedan veliki promašaj prethodne vlade.